Odlukom o izmjenama budžeta opštine Lučani je utvrđeno da ukupni prihodi i primanja budžeta iznose 1.408.920.937 dinara, što je za 9,84% više nego što je usvojen u novembru prošle godine i čine ga budžetska sredstva u iznosu od 1.151.272.550 dinara. Sopstveni prihodi u iznosu od 515.000 dinara, tekući transferi su 50.433.085 dinara. Kapitalni transferi su 142.141.000 dinara. Dobrovoljna transferna sredstva od fizičkih i pravnih lica iznose 30.100.000 dinara. Primanja od prodaje nefinansijske imovine iznose 533.760 dinara i od roditeljskog dinara iznose 990.000 dinara. U prihodnom delu budžeta opštine planirana su sredstva odobrena od strane resornih ministarstava za realizaciju projekata u iznosu od 192.574.085 dinara za sufinansiranje projekata iz namenskih transfera i javnih prihoda. Prema do sada zaključenim ugovorima sredstva su odobrena za usluge socijalne zaštite, ličnih pratilaca dece u iznosu od 2.044.203 dinara, a učešće opštine je 6.900.000 dinara, održavanje sportskih terena u osnovnoj školi Akademik Milenko Šušić Guča u iznosu od 9.999.671 dinar, dok je učešće opštine 6.666.450 dinara, kupovinu seoskih kuća sa okućnicom u iznosu od 3.600.000 dinara bez učešća opštine. U oblasti turizma za organizaciju Sabora trubača odobrena su sredstva u iznosu od 5.500.000 dinara. U oblasti poljoprivrede za uređenje nekategorisanih atarskih puteva u katastarskoj opštini Gornja Kravarica i katastarskoj opštini Guča odobreno je 6.285.755 dinara sa učešćem opštine od 4.501.000 dinara. U oblasti zaštite životne sredine za program pošumljavanja odobreno je 703.455 dinara, a učešće opštine je 112.744 dinara za rekonstrukciju kotlarnica u osnovnoj školi i doma zdravlja u Lučanima u iznosu od 22.141.000 dinara sa učešćem opštine od 11.100.000 dinara. U oblasti saobraćajne infrastrukture planirana je rekonstrukcija saobraćajnice u Dljinu sa izgradnjom putnog mosta u iznosu od 100.000.000 dinara sa učešćem opštine od 5.101.000 dinara. U oblasti predškolskog vaspitanja za pripremni predškolski program u iznosu od 4.800.000 dinara. U oblasti sporta sanacija otvornog bazena u Guči u iznosu od 20.000.000 dinara. Za izgradnju dečijeg igrališta u Guči u iznosu od 15.000.000 dinara uz učešće opštine od 6.900.000 dinara. Odlukom o realizaciji budžeta u delu koji se odnosi na socijalnu zaštitu za tekuću godinu, opština će nastaviti da pruža podršku osobama sa invaliditetom, odnosno da pruža uslugu ličnih pratilaca dece sa posebnim potrebama u ukupnom iznosu od 8,9.000.000 dinara, od čega učešće opštine čini 6,9.000.000, a resornog ministarstva 2.000.000 dinara. Skupština je većinom glasova dala i saglasnost na odluku nadzornog odbora javnog komunalnog preduzeća Duboko Užice o usvajanju predloga elemenata programa poslovanja ovog preduzeća za narednu godinu. Data je i saglasnost na cenovni komunalnih usluga javnog komunalnog preduzeća Komunalac Lučani za 2024. godinu, po kome se za uslugu grejanja na gas u stambenim zgradama u Guči sa dosadašnjih 220 dinara cena povećava na 250 dinara po metru kvadratnom, za fizička lica sa 320 na 350 dinara po metru kvadratnom za pravna lica. Uvećana cena grejanja je usledila nakon povećanja cene gasa, električne energije i interneta. Odbornici su na sednici dali saglasnost i na prve izmjene finansijskog plana Crvenog krsta Lučani za 2023. godinu, doneli kadrovski plan opštinske uprave i izmenili sastav opštinskog štaba za vanredne situacije.